Udruženje Sumnora Srbije održalo je redovnu izbornu skupštinu u Soko Banji, a u radu je učestvovao i predsjednik opštinskog Sumnora Šid Jovica Stepanić. General Vidoslav Kovačević je predsjednik Sumnora Srbije, zamjenik predsjednika je general major Milomir Miladinović. Zatim ima tri potpredsjednika, Jova Barošićević koji je predsjednik Sumnora pokrajine Vojvodine, Željko Zirović i Danica Havelka. U izvršni odbor, zapravo još u predsjedništvo Srbije, je i naša iz Srema, Dragica Kovačević, predsjednika Sumnora Inđije. U izvršni odbor su članovi izvršnog odbora iz Srema, samo da kažem iz Srema, pošto su ovog našeg terena, je ja sam član izvršnog odbora Stepanić Jovica, Dejan Umetić i Predrag Vukmirić iz Sumnora Rume. U okviru izborne skupštine održana je i promocija knjige Krvava granica autora Dragutina Dimčevskog. Na toj skupštini Sumnora Srbije je bila promocija isto knjige Krvava granica, gde je promovisao pisac te knjige autor Dragutin Dimčevski, gde ima i naša dva iz Srema sa naših terena, kapetan Krunoslav Ivanković, priča o njemu kako je poginuo, i ima jedan isto borac koji je učesnik na Košarama, taj živ, Saša Petrović iz Stojanovaca. Na protekloj skupštini Sumnora Srbije održanoj u Soko Banji govorilo se i o potrebi da se pređe u organizaciju od posebnog značaja interesa za državu Srbiju.